Sednica Eko odbora bila je prilika da se napravi rezime svega onoga što je urađeno u ovoj školskoj godini. Svi planovi su uglavnom realizovani, kaže koordinatorka Eko škole Zorica Milosavljević, osim izleta u Dobrosilicu i Gostilje koji su planirani nakon završetka nastavne godine. Ponosni smo na sve konkurse koje se realizuju u okviru Eko škole, počevši od velikog lova na biljke, svaka limenka se računa, sad upravo završavamo prikupljanje limenki i prodaju. Zatim završili smo i učestvovali smo uspešno u konkursu Mladi Eko reporteri gdje su naši učenici osvojili prvo mjesto u Srbiji. Stalni partner Udruženje građana Zlatiborski krug je u okviru projekta Model cirkularne ekonomije u službi zaštite životne sredine u opštini Čajetina raspisalo literarni konkurs koji se ticao tema o prirodi, na koji su se javili učenici svih škola sa teritorije opštine Čajetina. Pristigao je veliki broj radova, učenici su veoma afirmativno pisali dajući pozitivne, lepe primjere šta bi oni uradili da se promeni nešto u vezi sa zaštitom životne sredine. I ono što je nama važno jeste da smo shvatili da učenici zaista imaju svest o tome kako zapravo treba sačuvati planetu. Udruženje građana Zlatiborski krug je pripremilo prigodne nagrade za učenike. Knjige za nagrade je donirala osnovna škola Dimitrije Tucović. Pored nagrada za učenike, Udruženje građana Zlatiborski krug osnovne školi Dimitrije Tucović doniralo je dve mašine za šivenje koje će biti smeštene u asistivnom centru. Škola u Čajetini je pionirska u mnogim oblastima, tako da je i taj asistivni centar koji je pokrenut u školi prvi u ovom delu Srbije i sada uz sve one aparate i mašine imat ćemo i dve mašine koje će se koristiti za pravljanje igrašaka ekoloških, za pripremu različitih stvari od svog onog tekstila koji se skuplja i svih onih akcija koje pokreću deca i nastavnici ove škole. Na sednici Eko odbora bilo je reči i o planiranju tradicionalne manifestacije Eko vašara, projektnog dana Eko škole koji će se održati u petak 14. juna u parku u Čajetini.